Prekoslav Majer iz Dnevnika malog Perice. Danas otac nije išao u ured jer mu je od jučer zlo. Bili smo u pivovari. Ja, teta Mina, mama, tata i gospodin Fulir. Bilo je jako lijepo. Vojnička glazba je svirala, teta Mina se zibala po taktu dok je gledala u brkatog vojnika koji je udario u bubanj, stavila je kriomice nekoliko čačkalica u svoju torbicu na stolcu. Ja sam također počeo mahati glavom kao teta i onda sam rekao: tetkice, kako je to lijepo, je li to iz Rimskoga? Teta je rekla: ne, to ti je nekakva francuska opera. Faust, rekao je važno gospodin Fulir, tekst je od Goethea. Ah, vi zbilja sve znate, rekla je mama i lijepo ga pogledala. Tata je posprdno rekao: tko može sve znati? Na Rijeci sam jednom vidio nekog čovjeka u cirkusu koji je najteže brojeve odmah zapamtio i svi su mu pljeskali. A kad sam mu poslije predstave rekao neka dođe u Zagreb, rekao je da u Bugarsku ne putuje. Dakle, nitko ne može sve znati.